Pozdrav svima! U našem današnjem videu iz matematike za treći razred osnovne škole vidjet ćemo kako se preslikavaju pravougaonik i kvadrat na kvadratnoj mreži. Zato ostanite uz video i pratite kanal. Pre nego što vidimo na koji način se pravougaonik i kvadrat preslikavaju na kvadratnoj mreži, podsjetimo se simetričnosti i podudarnosti figura koje smo učili u drugom razredu. Rekli smo da su simetrične one figure koje su u odnosu na datu liniju identične. Da vidimo sada koje od ovih figura su simetrične u odnosu na datu liniju. Posmatramo levu i desnu stranu u odnosu na datu liniju. Prva figura, trougao, je simetričan zato što su leva i desna strana identične. Sljedeća figura, strelica naniže, je također simetrična. Leva i desna strana su identične. I zvezda je simetrična. Ovaj deo kruga nije simetričan zato što leva i desna strana nisu identične. I naredna figura nije simetrična i ova posljednja figura je simetrična. Leva i desna strana su identične. Podsjetimo se sada i o podudarnosti figura. Rekli smo da ako su dve figure istog oblike i veličine, onda su one podudarne. Zato kažemo da su ova dva trougla podudarna jer su istog oblika i veličine. I ove dve figure su podudarne, istog su oblika i veličine. Da vidimo sada na koji način ćemo preslikati sljedeće figure na kvadratnoj mreži u odnosu na datu pravu. Da bismo preslikali figure, moramo odrediti tačke koje su podjednako udaljene u odnosu na pravu od temena figura koje se nalaze na levoj strani. Preslikat ćemo najprije trougao. Teme ovog trougla je 5 kvadratića udaljeno od prave, sad ćemo odrediti tačku sa desne strane koja je 5 kvadratića udaljeno od prave. Ova tačka je udaljena 8 kvadratića od prave, odredit ćemo sa desne strane sljedeću tačku. I treća tačka je 5 kvadratića udaljena, prema tome naša treća tačka će ovdje biti. Spajanjem ovih tačka dobijemo figuru koja je podudarna i simetrično u odnosu na datu figuru kao odraz u ogledalu. Na isti način ćemo preslikati i kvadrat. Teme ovog kvadrata je 4 kvadratića udaljeno od prave. Sa desne strane određujemo tačku koja je 4 kvadratića udaljeno od prave. Ova tačka je 2 kvadratića udaljeno od prave. Ova tačka je 6 kvadratića udaljena od prave. I posljednja tačka je 4 kvadratića udaljena. I sada spajanjem ovih tačaka dobijemo kvadrat koji je simetričan i podudaran u odnosu na kvadrat sa leve strane. Sada nam je ostao još ovaj pravougaonik da preslikamo. Njega ćemo preslikati na isti način. Teme ovog pravougaonika je 5 kvadratića udaljeno od prave. Ovo teme je udaljeno 11 kvadratića od prave. Ovo teme je udaljeno 5 kvadratića. I ovo posljednje teme je udaljeno 11 kvadratića. Spajanjem ovih tačaka dobijemo pravougaonik koji je podudaran i simetričan u odnosu na pravougaonik sa leve strane. I na kraju rešit ćemo i ovaj zadatak. Nacrtajte na kvadratnoj mreži figure simetrične datim figurama u odnosu na datu pravu. Zadatak ćemo rešiti na isti način. Najprije ćemo odrediti tačke sa desne strane koje se nalaze na podjednak udaljenosti od prave u odnosu na temena figura sa leve strane. Nacrtat ćemo najprije pravougaonik. Ovo teme se nalazi na 9 kvadratića od prave. Ovo teme je na 7 kvadratića od prave. Ovo teme je na 11 kvadratića od prave. Ovo teme je na 9 kvadratića od prave.
Raspajanjem ovih tačaka dobijemo pravougaonik koji je simetričan i podudaran u odnosu na pravougaonik sa leve strane, kao odraz u ogledalu. Sada ćemo nacrtati i kvadrat. Odredit ćemo tačke sa desne strane. Ovo teme se nalazi na 8 kvadratića od prave. Ovo teme je na 5 kvadratića. Ovo teme je na 8 kvadratića. I ovo teme je na 5 kvadratića. Spajanjem ovih tačaka dobijemo kvadrat koji je simetričan i podudaran u odnosu na kvadrat sa leve strane. I to bi bilo sve u ovom videu. Ako vam se video dopao, lajkujte, pišite komentare i pratite kanal.